Dobra je vijest da se u obrazovni sistem počeo vraćati veliki broj vjeroučitelja, da je počelo rješavanje pitanja mezarluka u Priboju, te da se govori o rješavanju pitanja izgradnje džamije u Novom Priboju. Ovo poručeno je nije obična akademija, već skup internacionalnog karaktera, multinacionalan i multireligijski, kojim su prisustvovali i komšije pravoslavci da podijele bajramsku radost. I zato sa ponosom mogu reći, to je Priboj, to su Pribojci. To je naš grad koji je uvijek bio simbol jedinstva, simbol tolerancije. To je sredina gdje su se vjekovima sažmale razne kulture, nacije, civilizacije i vjere, a da se pritom ne sudaraju, da pritom jedna drugu ne isključuju, nego žive zajedno u harmoniji i dobrim susjedskim odborima. To je naša kapija Sandžaka i to je Srbija koju mi želimo i kakvu želimo i kojoj težimo da bude jednaka i ravnopravna prema svim svojim građanima koji su se u njoj rodili i u koji u njoj žive. Ovaj svijet je, poručuje Muftija Dulić, arena, a na onom drugom će se suditi šta je ko činio. Živimo, kaže, da budemo Božji namjesnici, da nas oni koji dolaze pamte po dobru. Ja hoću ovdje predsjednika Skupštine da podsjetim, nisam ga primetio da je aplaudirao kada su rekli da ćemo, imamo obavezu da dobijemo džamiju u Priboj. Njegova je obaveza i predsjednika opštine i sviju nas da obezbedimo lokaciju za džamiju u Novome gradu. Hvala predsjedniku Skupštine, dakle on je aplaudirao, čim se aplaudira to znači da podržava. Akademiju pored Mežlisa Islamske zajednice Priboj organizirala Bošnjačka omladina Priboja. Poručuju, most na Limu prevazići će razlike. Ja želim da ova noć bude most koji će spajati Bošnjake, kao i Bošnjake sa svojim komšijama drugih vjeroispovijesti. Most na Limu koji će prkositi vremenima i razlikama. Akademiju obilježio bogat kulturno-umjetnički program uz prisustvo predstavnika javnog, političkog, privrednog, kulturnog i vjerskog života. Za podršku radu Udruženje Bošnjačka omladina Priboja uručilo i zahvalnice.